Muhtar, da je rekao da je to haram, ne to, nego da je haram nakon ezana da se spomene ajet i da se kaže inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah i njegovi meleki donose salavate, pa da postakneš ljudi donose salavate, od Ebu Hanife se kaže da je to mekruh tahrime, mekruh koji je haram. Da postakneš ljudi, a imamo salavate, nema nekakve razlike. Ezan se zna kako počinje i kako završava i nije dozvoljeno njega ništa dodavati. I zato su neki malikijski učenjaci, isto tako Šejh Islam ibn Tejmije i drugi su osuđivali ovakve vidove, znači salavata, možda nije konkretno ovo što je spomenuto, ali nešto u ovoj formi. Pa nema znači donosenja salavata bilo kakvi sa minareta i dozivanja poslanika sa osanem nije ispravno. Da li je to širk? Da li je širk da se kaže kako jama vlada? Jama vlada. Jama vlada, je to širk? Nije širk. Nije širk. Mi ne smijemo da nas mržnja koju nosimo u prsima prema bidatima koje ljudi čine, da nas navede da nepravedni budemo pa da kažemo to je širk. Nije širk. Nije širk. Možeš ti kazati svome bratu muslimanu jama vlada. To je sveta. I bližima Mahmedu svojom muslimu sa dobrim lancem nosilaca, da je skupina ljudi došla Ali, da su mu kazali jama vlada. Kaže, kako će ja biti Mevlaku? Znači, vaš pomoćnik, zaštitnik, u tom smislu. Mevlana, islamski učenjaci spominju 30 značenja ove riječi, u kojim kontestima može biti, ali sve se sad spao ovaj kalup. Kaže, kako će ja biti vaš zaštitnik? Kaže, a vi ljudi koji izdošli od daleko, pa kaže, pa spomene hadis poslanika sa sebe, kaže, men kuntu Mevlahu, fe aliju Mevlaje, ili hadis kako je to u tom smislu. Tako da nije to širk inšallah. Uzvišenje Allah tabara kaže innama valijukum Allahu wa rasuluhu walladina amanu. Vaš voli, ako je onako, voli to je isti korijen, su Allah i poslanik i vjernici. Pa nema smetnje da se kaže, znači, Allah ta'ala, sami učenjaci isto ne vidjeli smo i Ibn Baz i ostali drugi, Allahu a'lam. Da li postoji u Kur'anu dokaz o postojanju dinosaurisa? Ne postoji. Niti u Kur'anu, niti u sunnetu ne postoji išta, pa ćeš mi ukazuje da je tako nešto postojalo. Jeste. Ako čovjek dođe na sabah poslije proučenog sabahskog ezana, šta je ispravno raditi? Klanjati 2 rekata tehijatul međida, pa onda sabahski sunet ili samo sabahski sunet? Napominjem, vremena ima dovoljno za oba namaza. Najbitnije je doći. A kada dođe, šta god da uradi, hajde i bereket. A najispravnije je čovjek kad dođe u džamiju da klanja 2 rekata tehijatul mesdžida, prije nego što sjedne. Radi hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko od vas dođe u džamiju, neka ne sjeda prije nego što klanja 2 rekata. Potom da klanja 2 rekata sunneta. A ako klanja 2 rekata sunneta, onda neće klanjati tako dobro tehijatul mesdžida. A ako klanja samo 2 rekata sunneta, oni će mu vrijediti i za tehijatul mesdžida. Ako klanja 2 rekata tehijatul mesdžida, oni mu neće vrijediti za sunnet. Jer u redu? Počinje znači za tehijatul mesdžidom, pa sunnet klanja, a ako klanja samo sunnet, to je dovoljno, ne mora klanjati tehijatul mesdžid, jer je on klanja, jer se on pokorio, jer klanja 2 rekata prije što je sjeo. Jesu, završeno, klanja 2 rekata i sjeo. Pa međutim, lijepo je znači da klanja 2 rekata tehijatul mesdžida, potom da klanja sunnet. Ako se zadovolji samo sa sunnetom, ispravno je postupio i nema grijeha. Ako se Bajram namaz klanja u iznajmljenom prostoru koji nije mesdžid, kako postupiti kad dođeš na Bajram namaz? Da li prvo klanjati 2 rekata pa sjesti ili čekati Bajram namaz ili ne klanjati ništa već sjesti i čekati Bajram namaz? Došlo u hadisu Ibn Abbasa koga bilježi Muslim, Imam Buhari u svome sahihu, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije klanjao prije i posle Bajrama. Imam Buhari je naslovio poglavlje kod ovoga hadisa, kaže namaz prije i posle Bajrama. Pa je spomenuo hadis da Ibn Abbas kaže nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije i posle Bajrama. Pa zašto Imam Buhari je naslovio poglavlje namaz prije i posle Bajrama? Hoće kazati Allahov robe, ljudi klanjaju prije i posle Bajrama. Da vidimo imam. Nema. Pa nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa ako dođe na musalu ili u iznajmljeni prostor poput ove sale, bilo gdje drugo što nije džamija, neće klanjati, nego ulazi i sjeda. Pa je ponekad, braće moje, cijene sestre, pokornost Allahu da ne klanjaš. A ponekad je pokornost Allahu da klanjaš. Ponekad je pokornost Allahu da spavaš. Ponekad čovjek koji spava ima veću nagradu od čovjeka koji klanja.
Može to zamisliti. Na primjer, dvojica ljudi na hadžu. Došli su posle Arefata, došli na Muzdalifu. Jacijsko vrijeme. Klanjaju akšam i jacija. I jedan odmah razapne svoju vreću i do sabah spava. A drugi cijelo večer ibadeti. Onaj koji spava ima veću nagradu od onoga koji ibadeti. Zato što je poslanik sam to večer spava. Nije ibadeti. I zato što je sutradan dan kada čovjek treba da radi teške obrede. Da izlazi na čelume, da baci kamenčiće, da tavafi, da saji učini, ko obavlja temeto, potom da spano vraća njim, da obrije glavu, da zakolje kurban, potom kolje svojom rukom. Znači, puno obreda ima. Pa te večeri se trebaš odvojiti. Čak i neka ulema da kaže nema ni vitra te večeri. Iako ispravno da ima vitra. Ali neće čovjek se pogoditi da kaže meni je ovo ljepše, nije ovako ljepše. Ne, ljepše ti je kako je činio Rasulullah s.a.v. Radi kako je činio i nećete voditi glavu. Kao kaže Imam Seuli, ako mogneš da se počešeš dokazom, češiš se dokazom. Nemoj bez dokaza ni počešeš se. I to je osnova čovjeka. I tako je čovjek najmirniji. Prstom umina, ja znam da je ovako činio Rasulullah s.a.v. i ja tako činim. A meni je naređeno da je slijedim. Jeste. Identično pitanje, ja mislim da sinoć 15 minuta prije jacijskog ezana sa džamijskog minareta u Hrastom bilo je učenje neko sve do ezana. Ja mislim da je dobiven odgovor na ovo pitanje već. Da li bismo ponavljali. Da li je vjerodostojan hadis koji govori o tome da kada musliman ne priča za svojim bratom muslimanom više od jedne godine, da je to ravno njegovom ubistvu? Ako je to vjerodostojno, šta to znači? Men heđere ahahu seneten, kao kesat epidemiji, kaže poslanik s.a.v. u hadisu koga držamo Mahmed, hadis je vjerodostojan, ko svoga brata muslimana, ko se izolira ili koga napusti godinu dana, kao da ga je ubio. Znači, ti se izolirao od brata muslimana godinu dana. Ne želiš da znaš za njega. Ja veselje, ja bolest, ja žalost, ja muke, ništa, ne zanima te. Pa dobro, gdje je to bratstvo? Gdje je ono imena minune ihove? Vjernici su braća, gdje je to? Zašto je uzvišeni Allah povratio vjernike? Zato što se cilj šerijata ne može ostvariti osim uz islamsko bratstvo. Cilj šerijata ne može se ostvariti osim uz jedinstvo muslimana, koje danas pokušavaju sa svih mogućih pozicija da razbiju i po svim osnovama. Hajmo vas podijeliti prvo na Bošnjake, na Albance, na Makedonce, na Turke. Hajmo vas podijeliti na muslimane iz Krajine i muslimane iz Sandžaka. Hajmo vas podijeliti na muslimane sa bradama i muslimane bez brada. Hajmo vas podijeliti na muslimane ovakve muslimane. Samo bitno je da vas raspačamo, da vas razbijemo. I da nema bratstva, i onda nakon toga vi ste sami svaku u svojoj avliji čeka dok ne završi sa njegovom komšijom, a vi će ja neću doći na red. Ne, muslimani su braća, jer svome bratu muslimanu trebaš znati. Došlo je u jednoj predaji koji se kaže, a men lem jehtem bi umuril muslimin, pelej se minom. Tako se kaže doma hadisu koji ima slab lanac prenosilaca, nije vjerodostojan. Ko se ne brine o muslimanima, o njihovom stanju ne pripada njemu. Ovaj hadis kao hadis nije vjerodostojan, ali je šta? Značenje je ispravno. Značenje je ispravno u smislu da zaista ko se ne brine o muslimanima, niti ga zanima njegovo stanje, niti zanima brat musliman bio bližnji dalje od komšija, kako ti možeš biti od muslimana? Kako možeš biti od tog tijela? Tako da je u smislu ne, ovdje se ne misli kao da ga je šta? Ubio. Pa da kažemo halifi, a je halifa, ovaj ne priča samo godinu dana, hajde da ubijemo. To je pogrešno. Jer on nije ubio ga u tom smislu. Kaže poslanik s.a.v. žena koja se namiriše i iziđe na ulicu, je za njim. Kaže, ona je nemojna. Znači li to žena koja se namiriše i iziđe na ulicu, da će mu odvesti, da će me bičevati ili kamenovati? Može se čuti, to niko nije rekao za me. Ona ima grijeh kao žena koja je nemojna. Tako je ona prva ima grijeh kao, onaj prvi ima grijeh kao onaj ko ubije svoga brata muslimana. Jesu. Kako vratiti dug nekome s kim više nismo nikako u kontaktu? Desila se kupoprodaja, a osoba koja je prodala određenu robu je odselila prije nego je bilo isplaćeno. Je li krivica prvog ili drugog? Kako brati nekome? Prije što je bilo isplaćeno, odsela osoba, ne znaš ništa duže da ga tražiš. Traži tu osobu da je vratiš pare. Nemoguće je da ne zna neko gdje je ta osoba. I da je neko lijepo zove se, ne zna gdje. Danas je svijet